Nalazimo se u trenutku kada se globalna politička i vojna arhitektura lomi pred našim očima, a pitanje koje svi postavljaju potajno jeste: da li smo prešli tačku sa koje više nema povratka? Svi dokazi, svi izveštaji i sve izjave svjetskih lidera koji pristižu ukazuju samo na jedno: ulazimo u fazu opšteg prestrojavanja snaga, gdje više niko ne želi niti može da popusti. Ukoliko pogledamo sve ključne događaje i analize koje potresaju planetu, postaje jasno zašto su ovo glavne vesti za 21. jul i zašto se baš sada rešava sudbina narednih decenija. Ljudi, da bismo razumeli dubinu ovog globalnog potresa, moramo početi od same srži sukoba na istoku Europe i izjava koje direktno seku sve iluzije o brzom miru. Dok zapadni analitičari i dalje pokušavaju da izračunaju tačne datume i prognoziraju kada bi specijalna vojna operacija mogla da se završi, ruski filozof i geopolitičar Aleksandar Dugin izneo je stav koji je odjeknuo kao ultimatumska opomena. Kako prenosi portal Carigrad, Dugin poručuje da je vreme za lažnu nadu prošlo i da je mnogo bolje odmah se suočiti sa istinom. Prema njegovim rečima, sukob se neće završiti dok ne bude ostvarena potpunost pobjede, jer ključni ciljevi operacije od samog početka, kako navodi, nisu bili dovoljno jasno objašnjeni javnosti. Dugin podsjeća da je koren ove krize u gubitku suvereniteta Rusije tokom 90. godina prošlog veka pod utjecajem liberalnih struja. Čim je Moskva započela proces obnove svog suvereniteta, uslijedio je masivan pritisak Zapada. Zato ovaj sukob nije odluka jednog pojedinca, već direktna posljedica neizbježnog sudara unipolarnog sveta predvođenog Amerikom i multipolarnog poretka koji Rusija gradi kao posebna državna civilizacija. Također, Dugin naglašava da rat tek počinje i da povratka na predratno stanje nikada neće biti. Svet, kako on podvlači, ne može biti istovremeno i unipolaran i multipolaran. To je borba u kojoj pobjeda nad prozapadnim režimom u Kijevu znači i konačni obračun sa celokupnim Zapadom. Upravo u tom svetlu treba posmatrati i poteze koje povlači NATO savez. Kako prenosi Carigrad, na nedavnom samitu u Ankari članice NATO-a donijele su zvaničnu odluku da nastave sa finansiranjem vojnih ciljeva Ukrajine sve do 2027. godine. Međutim, evropski mediji istovremeno izveštavaju da je entuzijazam među evropskim članicama primetno opao. Mnoge države nerado ulažu sredstva u projekat sa sve nesigurnijim izgledima i sa strepnjom čekaju dalje ishode na terenu, dok se u evropskim prestolnicama vaga svaka milijarda, sa Bliskog istoka stižu vesti koje ukazuju na opasno širenje požara. Agencija RIA Novosti objavila je da su američke snage započele novu seriju udara na iranske ciljeve, a u isto vrijeme iranski mediji izveštavaju o snažnim eksplozijama u južnim gradovima Siriku i Bandar Abbasu, dok sistemi protivvazdušne odbrane aktivno deluju u blizini nuklearne elektrane u Bušeru. I dok se krupni geopolitički potezi povlače na najvišem nivou, posljedice tih sukoba najcrnije pogađaju običnog čoveka. Ovog 21. jula urednički tim Carigrada izveštava o teškoj ljudskoj priči iz jednog udaljenog sela gdje porodica sa 6 dece živi u surovoj svakodnevnici. Roditelji su prinuđeni da biraju između lečenja dečaka koji boluje i kupovine drva za predstojeću zimu ili popravke urušenog krova na verandi. Redakcija Carigrada pokrenula je humanitarnu akciju prikupljanja novca, posjećajući da i skromni prilozi od 100 rubalja mogu spasiti ovu porodicu. Ova paralela pokazuje koliko je globalna kriza duboko prodrla u sve pore društva. A da se front geopolitičkog okršaja ne nalazi samo u Euroaziji i na Bliskom istoku potvrđuju i najnovije diplomatske aktivnosti Moskve. Kako prenosi agencija MK, pozivaju se na zvanične izjave
portparolke ruskog ministarstva spoljnih poslova Marije Zaharove, ruski šef diplomatije Sergej Lavrov boravi u posjeti Manili od 21. do 23. jula. Lavrov učestvuje na nizu sastanaka sa ministrima spoljnih poslova zemalja ASEANA na Istočnoazijskom samitu i regionalnom sigurnosnom forumu ASEANA. Zaharova je jasno ukazala na to da Lavrov dolazi sa zadatkom da upozori azijske partnere na opasne namjere NATO-a da se infiltrira u Aziju. Moskva uočava ubrzanu militarizaciju azijsko-pacifičke regije od strane Zapada i stvaranje novih blokovskih mreža. Kao direktnu alternativu toj politici sukoba, Rusija azijskim narodima nudi izgradnju transkontinentalnog prostora saradnje spajanjem potencijala ASEANA, Evroazijske ekonomske unije i Šangajske organizacije za saradnju. U istom kontekstu, Zaharova se osvrnula i na situaciju u Moldaviji, poručivši da su svi pokušaji uništavanja ruskog jezika u toj zemlji unaprijed osuđeni na propast. Dragi gledalci, i tu dolazimo do ključne stvari koja otkriva koliko je sam Zapad duboko podijeljen oko ove vojne politike. Podaci i izjave koje stižu iz samog NATO saveza pokazuju da u evropskim redovima vlada ozbiljan strah i razdor. Kako prenosi MK, autorski tekst Vladimira Zlodejeva detaljno opisuje oštar istup hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića na marginama samita NATO-a u Ankari. Milanović je bez dlake na jeziku optužio briselske političare za kukavičluk i namjerno guranje Europe u direktan oružani sukob sa Rusijom. On je žestoko kritikovao ideju o stvaranju takozvane koalicije voljnih, koja bi poslala zapadne vojne snage u Ukrajinu nakon okončanja aktivnih borbi. Milanović je tu inicijativu nazvao izuzetno opasnom i poručio da Zagreb u tome neće učestvovati. Hrvatski predsjednik je naglasio da ne vidi nikakvu direktnu prijetnju od Rusije po sigurnost građana Europske unije, ali upozorio da Brisel veštački izaziva rat u kome organizatori planiraju da pobegnu, dok bi deblji kraj trebalo da izvuku drugi. Koga pokušavaju da mobilišu? Hrvate? Od toga nema ništa, poručuje Milanović, podsjećajući da je upravo zbog toga zabranio počasnoj gardi oružanih snaga Hrvatske da učestvuje na paradi povodom Dana Bastilje u Francuskoj, kako ne bi služili kao psihološka priprema za rat. Po njegovom mišljenju, Evropska unija se potpuno fokusirala na ratnu retoriku i naoružavanje, dok u potpunosti ignoriše ekonomsku i socijalnu propast koja prijeti njenim građanima. Razdor u zapadnim elitama dodatno ogoljuje poznati američki novinar Tucker Carlson. U svom najnovijem podcastu, a kako prenosi portal MK, Carlson je brutalno iskreno govorio o šefici diplomatije Evropske unije, Kaji Kallas. Opisujući zajedničku večeru kojoj je prisustvovao sa drugim diplomatama, Carlson je izjavio da je bio šokiran njenim dečijim ponašanjem i potpunim nepoznavanjem ključnih tematskih pitanja. Prema njegovim rečima, ostale prisutne diplomate, koje je opisao kao veoma sposobne ljude, obuzeo osjećaj prezira i zbunjenosti kada je Kaja Kallas uzela reč. Carlson je istakao da je prosto neverovatno da se na tako visokoj i odgovornoj poziciji u evropskoj diplomatiji nalazi osoba sa tako niskim nivom pripremljenosti i ozbiljnosti. I dok evropski političari raspravljaju, na samom terenu dešava se masivan tehnološki preokret koji je prestravio američki vojni vrh. Kako objavljuje Wall Street Journal, pozivajući se na izvore iz Pentagona i visoke vojne zvaničnike SAD-a, nedavni napadi na američke objekte na Bliskom istoku otkrili su strašnu istinu. Iranske rakete su doživjele dramatičnu modernizaciju. Novi iranski projektili postižu ogromne brzine i sposobni su da izvode složene manevre u samoj završnici leta. Američki sistemi protivvazdušne odbrane, uključujući hvaljene komplekse PVO Patriot i THAAD, projektovani su za
da predvidive balističke putanje i sada imaju ogromne probleme da izračunaju putanju i presretnu ove mobilne rakete. U Pentagonu vlada velika zabrinutost jer su svesni da Teheran ovakav tehnološki skok u preciznosti i navigaciji nije mogao da ostvari sam. Kako se navodi, američka vojna komanda otvoreno sumnja da iza ove nadogradnje stoji direktna tehnološka podrška Rusije ili Kine, iako javni dokazi za to još nisu formalno predstavljeni. Zbog ove opasnosti, Washington hitno razmatra potpunu izmenu arhitekture svoje protivraketne odbrane na Bliskom istoku i ubrzanu modernizaciju sistema. Sve ove procene, zvanični izveštaji i otvoreni sukobi na globalnoj sceni jasna su potvrda da su ovo ključne glavne vesti za 21. jul koje menjaju svjetski poredak. A kakav je odjek ove globalne oluje na našim prostorima i kako se regionalni lideri snalaze u ovom međuprostoru? Pogledajmo situaciju u Srbiji, gdje se politička scena nalazi pred sopstvenim raspletom. Prema pisanju dnevnog lista Danas, u tekstu autorke John Gardin, režim Aleksandra Vučića pokušava da napravi određene ustupke Evropskoj uniji u susret najavljenim vanrednim izborima koji bi mogli biti raspisani za jesen. U Skupštini Srbije menjaju se izborni zakoni, a jedan od ključnih poteza jeste povratak takozvanih nezavisnih članova u regulatorno telo za elektronske medije, REM, nakon što su pre pola godine podnijeli ostavke. Analitičari i sagovornici lista smatraju da je reč o kozmetičkim promjenama kako bi se izbjegla situacija da Brisel ne prizna rezultate izbora. Politikolog Luka Petrović u izjavi upozorava na dramatičan scenarij, ističući da na sljedećim izborima očekuje najveći stepen nepravilnosti i nasilja na sam izborni dan. Petrović navodi da i dalje postoje ozbiljne sumnje u birački spisak, da se nastavlja pritisak na studente i antirežimske birače, dok se mediji sa nacionalnom frekvencijom i javni servis pretvoreni u propagandne alate vlasti. On naglašava da su zakonske izmene samo šminka i da Brisel vrlo dobro vidi šta se dešava u Srbiji. Prema njegovim rečima, ključno je kakvu će političku procenu doneti Evropska komisija i koliko će joj u novim geopolitičkim okolnostima biti isplativo da i dalje podržava Vučićev režim. Sa druge strane, Jelena Jerinić, članica predsjedništva Zeleno-levog fronta, ističe da Srpska napredna stranka godinama sistematski urušava parlament kako bi ogadila politiku građanima i obezvredila opozicione poslanike. Jerinić napominje da vlast bira samo one zahteve koje joj je najlakše da ispuni, dok osnovnu arhitekturu izborne krađe ne dira. Ona dodaje da započeti postupak revizije biračkog spiska ne može u potpunosti rešiti probleme do jeseni, dok će se pravi efekti novog sastava REM-a tek vidjeti na delu. Ljudi, kada spojimo sve ove kockice od Duginovih najava, beskonačnog rata i podjela u NATO savezu preko iranskih raketa koje prkose Pentagonu, pa sve do političkih prebiranja na Balkanu, vidimo da se svijet nalazi na prekretnici. Kako je vaše mišljenje o ovim događajima? Da li smatrate da prisustvujemo stvaranju potpuno novog svjetskog poretka u kome Zapad gubi dominaciju ili je reč o privremenoj krizi? Kako gledate na upozorenja o širenju sukoba na Aziju i Bliski istok? I šta mislite, kakav će biti epilog političkih previranja u našem regionu? Napišite svoje stavove i procjene u komentarima ispod ovog videa, podelite ovaj video sa prijateljima i obavezno se prijavite na kanal Obavesti me kako ne biste propustili naredne analize. Svako dobro ljudi!